Umjesto da opština Danilograd ustupi novac osnovnoj školi Njegoš u Spužu da se napravi jedna zelena učionica u dvorištu škole, oni su navodno tim novcem platili komunalno da posjeća stablo čempresa kako bi se napravio ovaj parking ispred škole i tako smanjilo dvorište učenicima, sve u pokušaju da se smanje saobraćajne greške funkcionera opštine. Umjesto da su jednostavno unaprijedili đački prevoz za učenike Spuža.